بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء مرسلين أما بعد Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu te bareke ve taala i neka njegov mir i spas na ovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove i na sve one koji slijede dobro sunnjeg dana ma ba'd. Assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Draga braćo, uvažene sestre, Ebu Hureyra, jedan od velikih ravija islama, pojasnio je praksu Resula sallallahu alaihi ve sellem. Kao što to bilježi Imam Nesai i isto tako Imam Ahmed, i hadis je vjerodostojan. Pa kaže, praksa Resula sallallahu alaihi ve sellem je bila, znači Resul sallallahu alaihi ve sellem je uobičavao to da radi, da bi svoje ashabe, drugove, donosio bi im muštuluk, odnosno radosnu vijest da im dolazi mubarak mjesec Ramazan. I čak više određeni islamski učenjaci, kao što je Ibn Ređeb Hanbeli, kažu da ovaj hadis ukazuje da ljudi mogu jedni drugim čestitati dolazak mubarak mjeseca Ramazana. Pa bi im Resul sallallahu alejhi ve sellem govorio: "Lekad ja'a shahru Ramadan." Govorio bi Resul sallallahu alejhi ve sellem: "Došao vam je mjesec Ramazan." Ali u stvari nije došao mjesec Ramazan. Pa kažu islamski učenjaci, jedan od vidova izražavanja u arapskom jeziku je i to da govoriš o budućnosti sa prošlošću. Zašto? Da bi onaj koji sluša stekao dojam da je se to desilo i da je to završeno. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, došao je Ramazan, odnosno u stvari on dolazi, a koliko je se on približio i koliko je on važan, trebaš da to shvatiš da je Ramazan već došao, da je nastupio. I nakon toga kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, pojašnjava određene vrijednosti ovoga mjeseca Ramazana. I odmah na početku hadisa kaže, kad je rekao došao vam je mjesec Ramazan, kaže došao vam je mjesec ili šehrun mubarak. Mjesec koji je mubarak, odnosno beričetli. Možda sada i ne treba pojašnjavati šta znači beričet. Svi vi dobro znate, kaže nešto malo pojel doprinio, ali kaže to je puno. I zaista mjesec Ramazan je mubarak. U kojem smislu, u kojem segmentu, kaže islamski učenjaci, i po pitanju da ide dunjaluka, ali isto tako po pitanju ahirata, i to je osnova. I vi primjećujete da u mubarak mjesecu Ramazanu, po pitanju privređivanja, po pitanju nafake, po pitanju drugih dunjalučkih stvari, da Allah tabaraka ve ta'ala dadne beričeta. A sa druge strane, mubarak mjesec Ramazan, zaista je mubarak po pitanju ahireta, odnosno nagrade, odnosno Allahovo zadovoljstva. Naći ćemo i ibadete koji su svojstveni i drugim mjesecima, znači nalazi se u mubarak mjesecu Ramazanu, od sadake, od namaza i slično tome. Ali međutim, kao što kažu islamski učenjaci, čak i nagrada za te ibadete koji nisu svojstveni mubarak mjesecu Ramazanu, njihova nagrada ko Bog da se uveličava. Ali dolazi mubarak mjesec Ramazan sa ibadetima koji nema osim u mubarak mjesecu Ramazanu. I ako te prođe, jel me prođe mjesec Ramazan, taj se ibadet ne može više nadomjestiti. Post, kao što će kasnije reći Resul sallallahu alejhi ve sellem, jedini post koji nama muslimanima obaveza važda postimo je Ramazan. Kada prođe Ramazan, odmah ti je prvi dan haram da postiš, nema više prilike, barem je haram da postiš. Taravija namaz. Sunet, znači jest da ima kijamu lejl, ali taravija namaz u tome obliku svojstva nam u barak mjesecu Ramazanu. Lejletul kadr nema je, samo Ramazanu.
Isto tako itikaf, nema ga samo, ga ima u Ramazanu. I zato je Mubarak, mjesec je Mubarak zaista. I mjesec sezone za dobra djela i ibadete. I zato, kao što se prenosi u hadisu, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem jednoga dana ispinjao se na minber. Znači ima različitih formi hadisa da je se ispinjao na minber i govorio bi amin, amin, amin. I naravno da je to zainteresovao njegove drugove. Pa su odmah došli kao, bo poslanče, što govoriš? Jer zašto? Jer dova Resula sallallahu alejhi ve sellem se uslišava. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, došao mi je Džibril. Inače ima više vidova objave. I kada dođe Džibril sa objavom, ona je vrlo važna. Jer on emin za objavu. Isto kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem emin bio između poslanika i vjerovjesnika, nije isto kada dođe Džibril sa objavom i kada se Resul sallallahu alejhi ve sellem na druge načine mu dođe objava, dan mu dođe, uđe mu srce ili mu dođe objavi, pa ono poznato stanje Resula sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, došao me Džibril, pa je rekao, o Muhammede, neka propane, neka bude nesretan onaj koji doživi Mubarek mjesec Ramazan i izađe iz njega i ne bude mu oprošteno, reci amin, kaže, pa sam ja rekao amin. Ovi riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, je Allah tebareke ve ta'ala koji je Rahim i Rahman. Treba čovjek da se zapita, kako to da se traži od Resula sallallahu alejhi ve sellem da upućuje dovu protiv takve kategorije ljudi? Odnosno, kako je ta kategorija ljudi mogla da zasluži kod svoga gospodara koji je najmilostiviji i kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je najmilostiviji? Kako je čovjek mogao to da zasluži kod njih da se uputi dova protiv njega? Malo je takvih prilika i malo je tako situacija gdje na taj način ili Islam ili Kur'an, čak Resul da postupa, to je da se mori protiv ljudi. Ili da pojednostavimo, nije lako da zaslužiš da osoba koja je poznata po milosti da mori protiv tebe. Čovjek se treba zapitati šta li sam ja to kod njega zaslužio. Toliko prilika i toliko ibadeta i toliko dana, i čovjek izide, nije uspio on uopšteno sve te ibadete da sakupi, da mu se oprosti, ili pak da uzme određeni ibadet, da kaže, ja ipak u ovom ovdje segmentu više mi nekako duša naginje. Ne govorimo o farzima da ostavlja, i bar uzio jedan ibadet i dobro ga istero Ramazanu, izašao da mu se oprosti. I posle svih tih prilika, ama nigdje sebe nisi našao, onda čovjek svan se zaslužuje da se protiv njega uči doba. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada je pojasnio da je Mubarak mjesec, da je Ramazan Mubarak, kaže Allah tebareke ve ta'ala propisao je da postite mjesec taj Ramazan. I nama muslimanima vađib je jedino da postimo mjesec Ramazan. Šta je to post? Svi mi znamo. Sad kad bi neko bilo koga od nas pitao šta je post, možda ne bi uspio da definiše sa riječima fekiha, ali bi znamo da objasni. I to je dobro. Pa ćemo mi reći da se sustegnemo hrane, pića, isto tako o strasti koje su inače dozvoljene čovjeku. Nama nije Allah tabaraka ve ta'ala zabranio harame, da kaže sad ti je haram, ne, to su mubahi, čovjeku je dozvoljeno da to upražnjava. Ali mi je to zabranjeno od određenog perioda, a to je od zore pa do zalaska sunca, akšamču, to vrijeme njemu je zabranjeno. I kada bi čovjek to radio, njegov post je ispravan i ne mora ga napaštati. Ali postoji druga dimenzija ispravnosti posta, odnosno da li on prihvati kod Allaha. Da li će biti čovjek za to nagrađen? I to je vrlo važno i to je, da kažemo, jedan od najvećih fiskih pitanja koji savlada ko bo da on je uspio. A to je kako da ti svoj post uzdigneš od lišavanja od hrana, pića i strasti, da ga uzdigneš na stepen da ga Allah primi.
Koliko nas ovdje ima, odnosno koliko nas ni nema, niko ne može garantno reći moj post je prihvatljiv kod Allaha. Možeš reći moj post ispravan ako boda i ne moram ga napaštati. A jel ti prime kod Allaha? Susjedi se čovjek kaže ne zna. Ne mogu ama ni malo garantovati. Šta je to istinski post? U hadisu Resula sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava Resul sallallahu alejhi ve sellem šta je to istinski post i koji kod Allaha tebareke ve taala će biti prihvaćen. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem: "Men lem yada qaul az-zuri wal amala bihi, falesa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu." Onaj koji ne ostavi ružan govor, haram govor i djelovanje po njemu, ili haram djelovanje, i u drugim predajama je došlo da ostavi postupanje kao čovjeka neznalice ili maloumnika, Allah nema potrebe za njegovim postom i da on ostavlja hranu, piće i njegovu strast. I u drugom hadisu kod imama Tirmizija, kaže nagrada određeno postača ili ne može reći nagrada ili njegovo stanje, njegovog posta će biti samo gladovanje. Što znači da grijesi umanjuju nagradu posta. I čovjek može postiti, maša 30 dana postio i dođe, ništa nema od svoga posta. Što? Gibetio, namimetio, serije. Isto tako, drugi harami radio. Allah tebareke ve taala, koji je uzvišen i koji želi da post zaista bude istinski, ne gleda u to, nema potrebe za tim postom. Čak više, može se i hajvan uzeti, zavežeš ga, ne jede, ne pije, posti. Ali moraju postiti oči, mora postiti uho, mora postati ruke, mora postiti noge i to je vrlo teško. Također, po pitanju posta, ono što je vrlo važno za nas, koji ćemo ako Boga postiti, je da čovjek ima duboko ubjeđenje da je Allah tebareke ve taala pripremio nagradu za post. Kolika je nagrada posta? Ne znam. A bili je mogli približiti? Bili je mogli ovako otprilike definisati i približiti sam sebi? Onda ja neću postiti ako ne znam koja je nagrada. Što ću postiti bez veze? Znajući da je u Allahovim rukama sve, da je njegov bogatstvo nebesa i zemlje, ogromna nagrada, zato što Allah kaže sva djela pripada sinu Adamu osim posta, post pripada meni, tako da post je jedna od nagrada koja je na sudnji dan, inšala, neće niko moći uzeti. Tamam, a kako bi ja sam mogu iz ovih hadijskoj štiri, kako bi ja se mogu približiti da kažem kakva bi nagrada mogla biti? Jer hajde ovako, ti susretneš čovjeka, dvojicu i trojicu, on tebi kaže, vidi, ja ću ti dati nagradu. I ovaj pored njega kaže, ja ću ti dati nagradu. Kako ćeš ti iz njegovog govora sebi pokušati definisati nagradu? Vidiš ovaj čovjek, mako, miskin, shodan svoj mogućnosti, kakva će biti njegova nagrada? Slaba. A da je bogataš kajnski raj se, ja ću ti, tebi drago, mašala, ne može, stvarno je sramota, dan je ispod pod miliona. Bilo njemu, tom njemu sramota bila, a i meni mi bila sramota. Allah tebareke ve taala, nebesa, zemlje, sve hazain su kod njega. I kaže Allah tebareke ve taala po pitanju posta, jer ne može da uđe u njega rija. Ti se možeš komu sakriješ tamo koje postiš, ali ti jedeš. Ne može rija kao u namazu i drugim. Kaže Allah tebarek, već kad je došlo do toga stepena ihlasa, za mene je post. A ja nagrađujem za njega. Ali onda, pokušaj sebi da približiš kakva je Allahova darežljivost i kolika je njegova milost i kolika je njegova vlast i kolika je njegov hazajn i onda ćeš ti vidjeti kolika je nagrada za post. I za sebe onda čovjek može to priuštiti da zbog grijeha, zbog ogovaranja, zbog nemimeta, da umanjuje tu nagradu. I sa druge strane, rekao Resul sallallahu alaihi ve sellem,
kada čovjek propusti jedan dan radi Allaha na njegovom putu, on će biti udaljen od džehennemske vatre koliko je 70 godina. I zato u Ramazanu treba čovjek biti dobar matematičar, odnosno biznismen. Uzmiješ, izračunaj, 29, 30 dana i pomnoži sa 70 hiljada, pa ćeš vidjeti koliko će to izaći. I zato onda ti svoj post, čuvaj ga ljubomorno. Nemoj da ga umanjuješ. Čak više, kad bi imao određeni imetak ili iznos, pošto danas sve mora materijalno pričati, ne bi ti uzeo i bacio ovako novčance. Čak više za sebe bi smatrao kako ja sam maloumnik. Pa kako onda čovjek sebi može dozvoliti, kad mu Allah dane tu priliku i dane mu toliko mogućnosti, i on se toliko nehajne, on ga umanjuje, Umjesto da ga veliča, sa čime će uveličavati? Sa ihlasom. Odnosno, sa ostavljanjem grijeha. Nakon toga kaže Resul sallallahu alaihi ve sellem u prethodnom spomenutom hadisu da u mubarak mjesecu Ramazanu prokleti šeitani i oni koji su najgori stavljaju se u okove. I isto tako da se dženevska vrata otvaraju, a sa druge strane džehennemska vrata se zatvaraju. I Resul sallallahu alejhi ve sellem je pojasnio, kada nastupi mubarak mjesec Ramazan, znači prva ona noć, kada nastupi, od tada se otvore dženevska vrata i ne zatvaraju se sve dok prestane mubarak mjesec Ramazan, prokleti šetani stavljaju se u okove, zatvore se džehennemska vrata i kaže, povika onaj koji povika. O ti koji želiš dobro, približi se, a ti koji žele zlo, udali se. I u svakoj noći ili kod svakog iftara, Allah te baraka vetala, određeni broj svojih robova oslobada od džehennemske vatre. Učenjaci po pitanju otvaranja dženevskih vrata ili zatvoranja dženevskih vrata, zaista se tako dešava. Fizički tako se dešava, otvori i zatvori. Ili kažu drugo tumačenje, zbog mnoštvo hajra u mubarak mjesecu Ramazanu i mnogo ibadeta, onda se otvara i zatvara vrata, so tako se može tumačiti. I Allah džešanuhu iz svoje milosti da ne ljudima prilike, evo vam mnoštvo ibadeta, ali da bi se još dešavalo to potpomaganje, jedan od najvećih razloga ili povoda griješenja, to je prokleti šetan, daj da njega još malo svežemo. Da bi se još čovjek olašalo da može provoditi mjesec Ramazan u ibadetima. I prokleti šetan, kad se stavi u okove, i vi znate dobro šta su okove, kad stavi na noge lanci, ne može se kretati kao kad je slobodan. Ali opet ostalo dovoljno da ispita se. Čovjek ispita, znači da se u potpunosti šetani nisu neutralisali, i isto tako nije jedini prokleti šetan razlog za griješenje. Ostane duša čovjekova, ostane isto društvo, ali bar taj najveći razlog, Allah te baraka ve ta'ala ga sputaje. I kaže Resul sallallahu alaihi ve sellem dalje u hadisu, i postoji Lejletul Kadr u tome mjesecu, koja je vrednija 1000 mjeseci, naravno drugi mjeseci u kojoj nema Lejletul Kadr, i onaj koji bude lišen dobra te noći, zaista je on lišen svakoga dobra. Jedna od velikih obilježja mubarak mjeseca Ramazana je taravija. Resul sallallahu alejhi ve sellem je klanjao taraviju, da li dvije noći ili tri noći. I naravno da se drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem okupili kod njega odmah da klanjaju. I Resul sallallahu alejhi ve sellem se je bojao da će biti propisanim i onda je rekao, neću više klanjati, jer se bojao. I onda kada je došao Omer radijallahu anhu, oživio je taj sunet, uzeo jednog od ashaba, učinio ga imamom i onda je da se klanja. Dužina je bila poznata, broj rekijata je poznat, ali mi, umjesto da se zabavimo kako da ja provedem taraviju namazu, kako da je što više klanjam, da od prvog dana do zadnjeg ne desi mi se niti jedna taravija da ostane. Jest da ona sunet.
da klanjam broj rekiata koji se klanja tu, da budem u njoj skrušen, da razumijem ono što imam uči, mi se vamo zabavimo sa brojem rekiata, ko je u pravu, jel treba ovako, i čak možda se to dešava u Mubarak mjesecu Ramazanu, i mi dok se završimo tu diskusiju, jer nas je prošlo 15 dana Ramazana, ili možda čitav Ramazan, i mi smo na kraju, hvala Bogu, uspjeli smo da utvrdimo koji je vjerodostojan broj rekiata, ali nema više teravije. Odnos treba da bude, malte ne da ti je teravija vađib. Da klanja čovjek tako. Ne treba samo stavlje postavljati, a ovo je vađib, mora, ovo je sunet, ne mora. Drugo, Rasula sa osam su prelazili, to je dobro djelo i prilika da ga učinim, trebam da klanjam. Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu, i tu opet kajmo vidimo tu milost Allaha te baraka ve ta'ala, da i kad ljudi ne mogu klanjati teraviju namaz, pogotovo vi ovdje, znate koliko su vam duge noći ovdje, da vas Allah samo pomogne. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, ko klanja sa imamom od početka i do kraja dok on preda salam, Allah dželešanu će mu pisati noćni namaz. Nije rečeno da klanja imam jedan rekija, dva, tri, deset ili sto rekijata i da mora učiti jednu stranicu ili 20 stranica. Važno je da klanjaš za imamom u džematu, je to bude teravija namaz. Koliko rekijata, koliko Allah da. Koliko da učiš, koliko Allah omogući. Naravno da nije ona isti koji manje klanja i manje rekijata. Naravno da je bolje onaj koji više provede. Ali ti imaš ovu nagradu. I zašto onda lišiti sebe te nagrade? Zašto je to teško ako je možda daleko otići u džamiju? Uzmi sebe, uzmi svoju porodicu, otvori musaf ispred sebe, uči musaf, čitaj ga. Pa dva rekiata, elhamda, dva rekiata, upisati se noćni namaz, bolje onaj koji je više oklanjao. Ali ne, ja ne mogu, umoran sam. Poklanja sjedećke, šta je problem? Ne mogu ja teravije klanjati. I onda kad završi teravija, on maša tamo sjedi, onda može da, da stoji i da priča i onda može dalje. I onda kad koliko se klanja od teravija, ne znam, jednu, dvi, tri, prošla ga ta nagrada. I onda dolazi Lejletul Kadr gdje treba čovjek da je traži. I Resulu sallallahu alejhi ve sellem je bilo dato znanje Lejletul Kadra. I ko je bio razlog povod da se to znanje uzdigne? Mi. Sebenci drugo, znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem prepirka, tako, diskusija, ovo, i kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem, datom je bilo znanje Lejletul Kadra, ali je mi uzdignuto. Ali opet kaže, islamski učenjaci, ima i u tome mudrosti. Zašto što ne zna, sigurno, ne zna se Allahovo najuzvišenije ime, kada zatražiš, Allah ti da, ne zna se. Zašto se ne zna Lejletu Kadri? Druga tadija, zašto? Jer hoće Allah tebareke ve taala da tragaš za Lejletu Kadr. I onda ti kada, ako proširiš malo pa kažeš, aha, prvo u Ramazanu, moje mišljenje po pitanju Lejleta Kadra je dano Ramazanu. I sad dok ti nju tražiš Ramazanu, šta? Provešćeš čitav Ramazanu i badet. Ako već malo sužiš, kažeš, haj u zadnjih 10 dana, pa i tu kad je tražiš, maša i badet. Ako onda je sužiš još na... Da sužiš na neparne i tu tražiš. Ali čak i da u neparnim tražiš Lejletul Kadr ima hajra i beričeta, ako boda proveš. A kako kad ti znao koja je jedna noć, dođeš tu noć, odradiš i čita Ramazan, ti si slobodan. Resul sallallahu alejhi ve sellem, i to treba nama biti praksa. Kada bi dolazili zadnje trećina noći neparne, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, stegao bi svoj izar. Što ukazuje da je se Resul sallallahu alejhi ve sellem pripremao. Opšta mobilizacija u kući. Došlo je zadnji 10 noći u Ramazana, nepane, Lejletul Kadr, tu je negdje, treba da se nađe Lejletul Kadr. Resul sallallahu alejhi ve sellem bi, kaže, klanjao. Onda bi otišao, budio bi svoje žene. Znaš, vidi se više ženstvo, kao što imate ravi džemate, ti to je onaj korist više ženstva. Sakupi, ajmo da klanjam. Probudi. Sad je veoma upitno, da li čovjek može da smije otići ženi ili žena čovjek od ga probudi, kaj da klanjamo. Znaš, to je sad i to je možda upitno. Resul sallallahu alejhi ve sellem sabere i klanjaju. I onda se odmah ashabi su, čim čuju da poslanik klanja, hoće odmah sa njim klanjati. I Resul sallallahu alejhi ve sellem onda povećava.
Sve što manjka noćiju i ti nepani Resul sa povećava ibadet. I na kraju kažu da su se pobojali, kanjaju sa Resulom sa osalem i pobaju se kada je proći na sehur. Niko kod vas ovo je bila kratke noći, kada tamo zbjelo duže noći, klanja puno kada je pobojio se će proći sehur. Ali hajde ovako, ne mora biti toliko, ne mora na sehur proći, eto, bar da se moramo sehuriti. A daj bar uzmi dva rekiata, uzmi bar četiri rekiata, klanjaj noćnog namaza, probudi svoju soprugu, uzmi to dijete koje malo uči ga već, jer Allah te barek vetala, možda pogleda tu skupinu i da te upravo da uđeš u onu kategoriju ljudi koji Allah te barek vetala oslobodio od džehennemske vatre. Dakle, moje braće, uvažene sestre, mubarek mjesec Ramazan ima mnoštvo svojih dobrih djela i bate, teško je pobrojati. Kad se vratite na dovu, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, postaču se ne odbija dova. Kada je ta dova? Od početka, čita dok si postač, prijema mu se dova. Koliko tu sa uzmeš 18 sati imaš? Šta misliš da imaš ti 18 sati, imaš priliku, šta god zatražiš, Allah ti dadne. 18 sati. Ili kažu, pak treba prilikom iftara, kad dođe blizina iftara, treba onda još više uveličati tu dovu. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, postaču pripadaju dvije radosti. I on se sa njima raduje. Kada se iftari, isto tako kada sretne svoga gospodara, taj veća je ta radost. Sad ja bih mogu pokušati ako bude da vam dočaram tu radost, ali ne treba vam ako bude, čas, svi ste vi postači i najbolje to nju čovjek osjeti na sebi. Jedan dan kad propustiš ono, kad bi rekao čitav dunjaluk, sabro, rekao da zamijeni za ovu radost, rekao je ne mogu ja, halale, ali ja ovo uživam. Zašto? Prilikom iftara sjeti se da mu je Allah tebarek ve taala omogućio da taj dan posti, da uči Kur'an, da udjeli sadaku i onda mu drago. Kaže, hvala Allahu Đešanu koji mi omogućio, iako sam ja slabašno stvorenje, omogućio mi je i pun sam grijeha, omogućio mi da Allah hvala u potpuni post. Raduješ se. Drago ti. Upotpunio si post. I sa druge strane, taj ipak ljudski, znači njegova priroda, raduješ se da ti ono što ti je bilo zabranjeno, postalo ti je dozvoljeno. Samo možeš da jedeš, možeš da piješ, ja tu možeš se približiti suprugi, drago ti. I onda ostaje ta velika radost, a to je susret sa Allahom tebareke ve taala i kada se ti prezentira ona nagrada koju smo mi znali. Nisi znao. I čak čovjeku nekad bude mu draže kad nešto zna da će dobiti, ali ne zna. Čitavo vrijeme on se nešto vrti, samo bi to trebao da zna kako je, da dođe tamo i kaže, evo ti tvoja nagrada. Bude mu drago. A ovako kad bi neko rekao, ja ću tebi dati nagradu, ali ona je ovako auto, ovako pisao, ti to znaš, nije ti uopšte drago. I još, ako se desi, i molite Allah Dželešanu se to desi, pozove kaže, sa vrata tamo Rajan tebe zovu, samo ne mogu, samo vi postači, aj tamo i napise, jer u stvar Rajan znači kad se napiješ, nikad više nećeš se ona oženiti, i on je znaš što ovako jesmi nešto da petljave. Neće više čovjek ožedniti, a šal će se oženiti. Neće više ožedniti, tako se Rajan zove vrata. Samo ne možete se bojati, u mene tamo supruga, znači kako ko vi budete, mene problema imat ću i ja, znači, ne skrivajte se. I prođeš kod vrata, Allah te napoji i nikada više ne oženiš. Naravno se čovjek od rako. Ibn Abbas, koji je živio sa Resulom s.a.s. koji ga je poznavao, poredi dobrotu Resula s.a.s. pa kaže, Resul s.a.s. je bio najdražljivija osoba. Ama niko nije se približio Resul s.a.s. Ne može se približiti po pitanju njegove dražljivosti. I što kaže, ali međutim, njegova darežljivost je dolazila do izražaja u mubarak mjesecu Ramazanu, kada bi sretao Džibrila, kada bi izučavali Kur'an. Svi smo mi čuli da je mjesec Ramazan, mjesec Kur'ana objavljen u njemu da treba učiti. Praksa Rasula s.a.v. bila da sa Džibrilom izučavaju Kur'an. On uči Džibrilu, kao ponovi, tako, znači to je bila mudarasa Kur'ana. Ali vidite kako učenje Kur'ana djeluje na dobročinstvo. Dobročinstvo poslanika sam dolazilo bi do izražaja kad bi učio Kur'an. Što više uči Kur'ana, sve više udjeljuje. I onda poredi predivno,
pravi poređenje između Resula sallallahu njegove dobročinstva i kiše. Kiša definiše se, formuliše da je rahmet. Pogotovo u onim dijeloma gdje nema. I hvala Bogu, većina vas je bila počašćena da idete u Meku, u Medinu. I znate tamo kad 50 stepeni udarite iz nebe i zemalja i dole zemlji. Šta kiša? Ja, rabi, milost. Možda kod nas ovdje ne možda baš se približiti, kiša non stop pada, pa može kada čovjek da dođe malo usija. I pravi Ibn Abbas poređenje. Kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem u svojoj darežljivosti je bio bolji od te kiše koja je bila rahmet. I zato, draga moja braćo, upravo mi trebamo, i drage sestre, trebamo biti isto kao kiša. Gdje god dođeš da budeš muhsin. Onoliko koliko možeš i kako možeš. Nemoj da uvijek svodimo to udjeljivanje na materijalno, ono je vrlo važno. Ali da budeš čovjek mubare, kao što je opisan Isan Zemlje koje moli, gdje god dođeš. Dođeš u društvo, mašak, evo ga došao, bit će ako boda ovog Ramazana, svega bit će ako boda. Biće zajednički iftar, će biti klanjanja, bit će ovako mubare čovjek. Biće udjeljivanja datula, bit će svega. Biće ibadeta. Trebaš da budeš upravo ko kiša. Sve da poklapa, sve da da se natapa. Nema niti područja da ti nisi stigao. Shodno svojim mogućnostima. Ali ovo shodno svojim mogućnostima je i je olakšanje ili otežava i otežanje. Kako olakšanje? Olakšanje kažeš neću zadužiti. Ono preko mojih mogućnosti. Ali i otežavanje. Jesi ti uradio što je shodno tvojim mogućnostima? Ti kaže hamla, Allah što ne zadužuje svoga roba preko mogućnosti. Aha, šta su tvoje mogućnosti? Ajde da vidimo šta su tvoje mogućnosti. Kad ispane, mogo je mogućnosti, a ja nisam malo radio. Pa možda sam ja mogao biti sebebom, pa to malo pogrenem, ta naša okupa, kaj moj bi trebalo da vidimo, klanjamo džematile. Treba da vidimo, pa da organizujemo i teraviju namaz, pa Boga mi iftare, treba se pobrenuti za siromaje i tako dalje. Nama, od mnogih naših blagodati, možda će gledati, pa šta bi ja to mogu raditi? Jel tu ima na ovo zemljskoj kugli da neko čeka da se nema sa čime se huriti ili iftariti? Ima takvi ljudi, samo treba malo potražiti. I da čovjek sebi možda stavi obavezu kao ja ću biti razlogom da jednu porodicu, dvije porodice ili ne znam, određeno mjesto ako boda, ja se tu potruditi. Danas imate te mubarek projekte gdje se radi iftari na adresu, tako i zovu. To je nešto minimalno skroz. Napakujemo malo, odnese na vrata. Vjerujte, ima kategorije ljudi koji možda plaću kad mu dođeš na vrata i daniš. Starija osoba nema. I on ma šta se radi, ma roštilj. Za 5 možda ili 10 ćevapa, on ma je roštilj, radost. Unio si radost u momisko srce. Nama možda ne poimljaju, za tak ima, pa ima. Mi, hvala god nas, ima svega ovo, znači ne znači čak više s čim nas susrećio. Vrijeme ide. I samo još jedna poruka za naše sestre, ali isto poruka i nama. Ali eto, trebamo da budemo pravedni. Vi dobro znate šta naše supruge, šta naše, ovo mi, sad nemoj da bi se žena mi rekla, kada budeš tamo ti reci ovako. Vi dobro znate, ali pokušavamo da pričamo onu našu realnost. Našu realnost. Vi dobro znate šta naše supruge radi. Sad treba nama pripremiti iftar, neki oni malo 30 oni zvrčića, pa vamo sam busi 50, tako da se to nama napravi iftar. Svaki dan radi, radi. Vamo djeca, vamo mi, vamo kućinski poslovi. Kad će ona sve ovo da upražnjava što smo mi govorili? Kada uči Kur'an? Kada zikriti? Kada pripremiti? Možemo reći, Allah vas oblato nagradio za ono što nam pripremite. Samo svoj ihlas očisti i pokušaj da ono što privređuješ, iskreno radi Allaha te baraka ve ta'ala, i ako boda, ti ćeš izaći iz Ramazana, ne da postiš jedan Ramazan, možda ćeš postiti 7. Mi vamo jedan postimo, je samo jedemo i tako, ali ona pripremi suprugu iftar, pripremi dijetu, pripremi sebe, možda izađe iz Ramazana, postila 7 Ramazana. Je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, ako nekome pripremiš iftar, imat ćeš nagradu postača, tvoja se nagrada neće umanjiti.
I nije rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem da to sada mora biti trpeza volika, metar sa metar. Ne, dovoljno je vode, dovoljno hurme da pripremi malo hrane. Pa je zato znači poruka, znači da sestra taj nijet ima do čitav Ramazan, kaže sve što ovo ja pripremim, ako bodam imam nagradu. I pomnožiš 29 i 37, možda sve matematika, šta ćemo, pomnožiš to sa 7, sa 10, ovo ispane velika nagrada. Isto tako, dok priprema se hrana, može se zikriti, može se uključiti Kur'an. Ako ide dobra hrana, maša, pripremaj, zikri. Viči alhamdulillah, alhamdulillah, zikri. Ako ne ide malo ljuto, onda viči subhanallah, subhanallah, lahavle, vela, kutela, bila zikri. Zikri. Treba čovjek sebi da nađe motivaciju i da ima to ubjeđenje i može se nekad, i ovaj muški rod, mi, pa daj malo romantike, bate, reći danas ja ću pripremat ili ja ću kupi. Da i ti se odmori, pa da malo uči Kur'ana, da i ti malo zikri, ja ću se danas pobriniti ili ako nećeš, otidi, kupi, odmori je jedan dan. Ili reci malo manji, evo sad ćemo se malo vratiti u vrijeme ashaba tabina, pa nećemo brate toliko jest, malo nam datu lahurmi i tako, eto malo to, dajmo njima prostora, nemoj da budemo samo sebični, od sabaha te nema do iftara, ti još otamaš, ali bade, ti zikriš, ti se brineš, a žena radi. Bolje, bebi ime Boga te odvoj traviju, ne mogu ja, ja sam to govorio, imam svoj program, ne mogu ja, brate, sada ja to remetim. Možeš da remetiš, fino je uzmi i odvuci tamo treba gdje treba da klanja. Daj njoj priliku, neki ona klanja teraviju namaz, nemoj da budeš lijen. Znači za ovaj segment je vrlo važan. I ne znam kako uspjevo je Allah da im olakša, ali mi, ovaj muškarci, muški rok koji smo zaduženi za kuće, i to je naravno naše pravo, Allah nam dao i mi to volimo ovako isticati, treba se pobrinuti kako olakšati ženi, kako joj omogućiti ibadet, da ona ibadeti to i da onda budemo da se pomažemo u dobru. U činjenju dobro tokom mjeseca Ramazana i da se osjeti ta ramazanska atmosfera u kući da je sve maša po tamam, a ne sve nazor i sam hajde to više završi i da se završi ovo. I onda da dođe nam Bajram, onda da izađem iz tog mjeseca Ramazana i da se mi radujemo, da se radujemo radošću onih koji su izašli mu barak mjeseca Ramazana i da smo potpuno ibadati, da se radujemo zaista Bajramu. Ne bi ja više dužio, jer ovo sam treba praktično, sa što vam pričam, ovo ništa nije novitet. Recept za suči rukave i bismila, radi, ibadate, one koje možeš i samo to radi, ako boda, sve ćeš ostalo naći. Jer kaže sam žišnjaci, poreke Kur'ana i hadisa se najbolje nađu kod praksu. Koliko god ti sad čovjek ubeđivo da postač ima radost, dok on to ne doživi, ne može doživi. Kako je lijepo da sudije sad pribrebi se, ne može da tu. A kako je lijepo uči Kur'an, ništa, praksa, samo prakticiraj, i ako boda, onda ćeš sve dati. Čak više kad bi prakticirao i ne bi znao sve pojasniti ljudima od hadisa, ajeta, ti si najveći feki. Molim Allah tebareke ve taala, sa kojima smo čuli, je to bude dokaz za nas, a ne proti nas. I molim Allah tebareke ve taala, da Mubarak mjesec Ramazan provedemo u ibadetu, u radosti i da izađemo Mubarak mjesec Ramazana, Allah tabarak ve ta'ala sa nama zadovoljno. Allah vas obatno gradu.